Milan Blagojević, sudija Okružnog suda u Banja Luci, odbio je da primeni zakon o privremenoj zabrani raspolaganja državnom imovinom Bosne i Hercegovine, koje je nametnuo visoki predstavnik u BiH, što je prvi takav slučaj u domaćem pravosuđu. Takvo pravo visokom predstavniku nije dato ni od strane Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, pošto u tom pravcu ne postoji nijedna rezolucija tog organa, ni rezolucijom Saveta bezbednosti broj 1031 od 15.12.1995. godine visokom predstavniku nije dato pravo da ovde nameće bilo koji zakon ili drugi pravni akt, napisao je između ostalog Blagojević u obrazloženju presude. Radi se o tome da je grad Banja Luka pred Okružnim sudom u Banja Luci pokrenuo tužbu protiv Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove, koja je odbila da na grad Banja Luka upiše pravo svojine sa 1/1 na zemljištu na kojem se između ostalog nalazi i zgrada Narodne skupštine Republike Srpske. U tom sporu kao zainteresovana strana pojavila se Bosna i Hercegovina putem pravobranilaštva BiH, koja se odgovoru na tužbu pozivala upravo na zakon o privremenoj zabrani raspolaganja državnom imovinom BiH, koji je nametnuo visoki predstavnik u BiH, tražeći da se tužbeni zahtev grada Banja Luke odbije kao neosnovan. Na kraju je tužba Banja Luke odbijena, ali ne po osnovu tog nametnutog zakona, već po osnovu sporazuma o pitanju sukcesije, koje je ratifikovao predsjedništvo BiH, a za šta su ranije saglasnost dali predstavnici Republike Srpske i institucijama BiH. Tim sporazumom, između ostalog, propisano je da će nepokretna državna imovina bivše SFRJ koja se nalazi na teritoriji bivše SFRJ pripasti državama naslednicama na čijoj teritoriji se nalazi ta imovina.